pod sloganom Dan za zdravlje, u Srbiji se 10. put održava Evropska nedelja prevencije raka grlića materice. Po stopi smrtnosti od ove bolesti, Srbija je, nažalost, na samom začelju te liste. Na svu sreću, rezultati za Pirot su nešto povoljniji. Mogu s ponosom da kažem i da se pohvalim da je Pirotski okrug jedan od okruga u kome su u toku prethodne godine, koja je ažurirana, a to je 2013. jako niske i niže stope u Srbiji u odnosu na ostale. To nam govore i podaci o broju obolelih žena. U 2013. je bilo 7, a umrle su 3 žene, što je daleko niža brojka u odnosu na nekadašnjih 14, kada su oboljevale i umirale po 5-6 žena godišnje, što je jako veliki broj. I cilj nam je svih tih preventivnih pregleda pa i skrininga da se smanji broj obolelih, ali na prvom mestu broj umrlih žena. Mnogo je faktora rizika za ovu bolest, zato je prevencija neophodna. Kod nas se organizovani skrining sprovodi od 2014. godine. Rezultati za 2013. su ohrabrujući, jer ima pozitivnog pomaka. Rezultati za prošlu godinu su izuzetno dobri, da se od 6.250 žena javilo na pregled oko 2.800. Mi nismo zadovoljni obuhvatom, sigurno je trebalo da se javi, planirali smo 3.400 žena da se pregleda, zato smo i pozvali mnogo više. Ali opet smo blizu od 3400 planiranih, ako se odazvalo 2800, opet je to skoro 80%, što je izuzetan procenat odziva. I da rezimiramo da je tom prilikom, znači putem organizovanog skrininga, otkriven jedan rak grlića i jedan rak endometrijuma. To praktično znači da su dva života spašena zato što je bolest na vreme dijagnostifikovana. Sa organizovanim skriningom se nastavlja u 2016. godini. Na preglede će biti pozvane žene počev od 1991. godišta po 3 godine unazad, 1988. 85. i tako sve do žena koje su rođene 1952. godine.